Deveti međunarodni regionalni sajam privrede održat će se od 4. do 6. juna u hali sportova. Glavna tematika sajma je energetska efikasnost. U lokalnoj poreskoj administraciji očekuju da će do isteka roka za plaćanje druge rate ovogodišnjeg poreza biti naplaćeno između 80 i 90% poreskih obaveza. Na adrese obveznika ranije poslato preko 64.000 poreskih rešenja. U saradnji sa Edukativnim centrom Roma i umetnicom Orhideo Medaković, u mesnoj zajednici Peščara održana je humanitarna akcija u cilju pružanja podrške deci doma za decu umetenu u razvoju kolevka. Počelo uništavanje larvi komaraca biološkim i hemijskim putem. Ovo je prva faza u suzbijanju komaraca, a u toku je i raspodela bioloških tableta po mesnim zajednicama. Dobroveče, poštovani gledaoci. Ja sam Boris Šuman, a vi pratite Infoblok U Eko televizije. Deveti međunarodni i regionalni sajam privrede održat će se u periodu od 4. do 6. juna ove godine u hali sportova. Kako je najavljeno na konferenciji za novinare, glavna tematika sajma privrede je energetska efikasnost. Pored preduzeća i preduzetnika iz naše zemlje, a pre svega Vojvodine, svoje prisustvo na sajmu najavila su preduzeća i poslovni ljudi iz celog regiona. Partner ovogodišnjeg sajma će biti Privredna komora Republike Srpske. U stručnom delu domaći i inostrani gosti će održavati predavanja, a privrednici će na poslovnim sastancima imati priliku da se upoznaju i razmene mišljenja i iskustva. Organizatori ovogodišnjeg sajma u Subotici, i pored krize koja se osjeća na drugim sajmovima u regiji, postavili su pred sebe zadatak da ove godine okupe više od 230 izlagača, odnosno više nego prošle godine. Prijave se podnose do 15. maja, a svi koji su zainteresovani za nastup u ovom periodu mogu očekivati određene popuste. Na osnovu prošlogodišnjeg upitnika, više od 70% anketiranih izlagača bilo je izuzetno zadovoljno nastupom na sajmu. U odnosu na prošlogodišnji, za ovaj sajam naručeni su novi štandovi. Na osnovu toga ćemo zaista imati jedan lep prostor u kome će naši izlagači na najbolji način moći da prezentuju te svoje proizvode ili i usluge, a istovremeno, pošto je to jedan zatvoren prostor na kome će biti veliki broj privrednika, tu će biti znači mogućnosti da oni između sebe uspostave neke bolje kontakte, da se upoznaju. Partner sajma trebalo bi da bude Privredna komora Republike Srpske, gde se očekuje nastup kako same komore, tako i privrednika. U toku su pregovori sa privrednicima i komorama iz Crne Gore, Slovenije, Hrvatske, a očekuje se ozbiljno prisustvo privrednika iz Mađarske. Zbog nedavnih dešavanja, neizvestan je nastup privrednika iz Makedonije i Bugarske. Što se Srbije tiče, osim ovog regiona, pojavit će se još 7 regionalnih komora i između 50 i 80 privrednika. A generalno zajednički cilj ovakvih aktivnosti jeste da mi našoj privredi omogućimo da poveća svoju konkurentnost, da se međusobno sa regionima koji će biti tu prisutni sastane, razmene iskustva i da nastave saradnju. Naš sajam je zaista regionalni i to nije samo priča. Mi pokušavamo da na sajmu dovedemo sve regione iz, ajde da kažemo, iz bivše Jugoslavije pa malo i šire. Ovogodišnji sajam će obilovati i pratećim programima, stručnim skupovima i predavanjima za izlagače, dok će svi posetioci moći da uživaju u manifestacijama koje će biti organizovane na šetalištu na Radijalcu, Dani pijaca Srbije i Ukusi tradicije. Ulaz na sajam će biti besplatan. Praktično imamo 3 u 1. E sada ne bi to bilo sve suoparno i da ne bi bilo to samo tako svaka manifestacija za sebe, mi ćemo napraviti i neke zajedničke delatnosti, a to su razna ta predavanja, razni ti okrugli stolovi. Jedan od tih okruglih stolova, samo da ja im još je stvar dogovora i još stvar priprema, bit će na građanskom fakultetu,
pošto se radi o energetskoj efikasnosti. Troškovi organizacije ovogodišnjeg sajma biće na nivou iz prošle godine. 2 miliona dinara obezbedila je lokalna samouprava, još milion se očekuje sa pokrajinskog nivoa, dok će između pola miliona i milion dinara obezbediti subotičke pijace. U lokalnoj poreskoj administraciji očekuju da će do isteka roka za plaćanje druge rate ovogodišnjeg poreza biti naplaćeno između 80 i 90% poreskih obaveza. Na adrese obveznika ranije je poslato preko 64.000 rešenja kojima je utvrđena ukupna obaveza plaćanja 452 miliona dinara poreza na imovinu obveznika koji ne vode poslovne knjige za 2015. godinu. Polovina tog iznosa dospeva 15. maja, a do juče je već plaćeno 164 miliona dinara, odnosno oko 73% utvrđenog iznosa. Očekuje se da će do isteka roka biti naplaćeno između 80 i 90% poreza koji dospeva na naplatu. Što se kaznene politike tiče, za one koji ne plaćaju porez u zakonskim rokovima, kažu da se obračunava kamata koja od juče iznosi 16,5% na godišnjem nivou, a obračunava se na glavnicu. Do 15. maja biće još uplata. Tako da obveznici u Subotici uglavnom plaćaju svoje obaveze na vreme i u zakonskim rokovima. Tako da i sad su nam gužve, malo poslali smo rešenja o naknadi za očuvanje životne sredine. Poslali smo uplatnice, možda su malo zbunjeni, kod nekih obveznika je manji porez, pa onda računaju kako sad manje akontacije imaju ili nešto. Smanjili smo cenu poljoprivrednog zemljišta, znači to je sve zavisilo od prometa u 2014. godini, manja je za 10%, tako da uglavnom su obveznici u Subotici u zakonskim rokovima izmiruju svoje obaveze, većina njih. Izvršni odbor Narodne banke Srbije referentnu kamatnu stopu smanjio je za 0,5% poena na 6,5%, saopštila je Narodna banka. Na odluku o smanjenju referentne kamatne stope uticalo je to što se inflacija kreće ispod donje granice cilja i što su inflatorni pritisci i dalje niski. Takva kretanja rezultat su niske agregatne tražnje i izostanka većih troškovnih pritisaka, čemu doprinosi izuzetno niska inflacija u međunarodnom okruženju, niske cene primarnih proizvoda, ali i nizak rast regulisanih cena. Inflaciona očekivanja koja su stabilizovana u granicama cilja duže od godinu dana dodatno su snižena u poslednjih nekoliko meseci, navode u Narodnoj banci. Granična policija uz pomoć mobilne jedinice sprečila je juče u Hajdukovu krijumčarenje 12 ilegalnih migranata iz Sirije i Pakistana preko granice s Mađarskom. Kako je saopšteno iz osnovnog javnog tužilaštva, migranti su otkriveni u tri automobila kojima su upravljali JN 35 godina iz Valjeva, RS 34 godina iz Lajkovca i SM takođe iz Lajkovca. Protiv osumnjičenih su podnete krivične prijave osnovnom javnom tužilaštvu u Subotici zbog krivičnog dela nedozvoljen prelaz državne granice i krijumčarenje ljudi, a protiv osumnjičenih JN iz Valjeva i RS iz Lazarevca doneto je rešenje o zadržavanju do 48 sati, a osim toga protiv MK poreklom iz Sirije, koji je bio putnik u vozilu osumnjičenog RS iz Lazarevca, podneta je krivična prijava zbog krivičnog dela falsifikovanje isprave, jer je u svom posjedu imao falsifikovanu ličnu kartu Slovačke republike i protiv njega je doneto rešenje o zadržavanju do 48 sati. A u saradnji sa Edukativnim centrom Roma i umetnicom Orhideom Medaković u mesnoj zajednici Peščara održana je humanitarna akcija u cilju pružanja podrške deci doma za decu ometenu u razvoju Kolevka. Humanitarna akcija pod nazivom Deca mesne zajednice Peščara deci Kolevke je nastavak radionica koje predstavljaju uspešan primer inkluzije romske populacije u društvenu zajednicu. Umetnica Orhideja Medaković, koja se tehnikom slikanja, kozmetičkim proizvodima i drvenim bojama bavi već 18 godina, uključila se u akciju kako bi prema njenim rečima deci izmamila osmeh na licu. Orhideja je za decu Kolevke pripremila 5 radova sa dečijim motivima. Drago mi je što sam se uključila u ovu akciju jer u pitanju su djeca, pogotovo djeca Kolevke, i drago mi je što mojim radovima ću njima izmamiti osmijeh na lice.
Humanitarna akcija Deca mesne zajednice Peščara, Deci kolevke, u kojoj su učešće uzela deca vrtića predškolske ustanove Naša radost, predstavlja nastavak radionica koje sprovodi ova mesna zajednica. Radionice ujedno predstavljaju najbolji primjer inkluzije romske populacije u društvenu zajednicu. Imamo tu i nekih paketa bojica, blokova, flomastera koje ćemo pokloniti toj deci u Kolevci. Voleo bih, pošto je danas i jedan veliki praznik, pošto kažu da se nekad u istoriji dešavala čuda, Vasilije Ostroški čudotvorac, da se i toj deci tamo u Kolevci desi nešto lepo. I ovom akcijom smo pokazali da svi možemo na ovim prostorima, bez obzira na bilo kakve razlike i pripadnost, da budemo zajedno i da pokažemo humanost na delu. Posle svega onoga što smo, da kažem, negde u prethodnom periodu imali kao istoriju svega ovoga, istoriju dešavanja u mesnoj zajednici Peščara, čini mi se da idemo u jednom drugom pravcu. Peščara postaje primjer kako mogu različite nacionalne zajednice, gde imamo još jednu specifičnost kada je u pitanju jedna, da kažem, grupacija sa svojim nekim specifičnostima, to jest romska nacionalna zajednica. Peščara pokaže primjer kako možemo svi zajedno biti deo zajednice. Stoga smo danas tu i ja i predsjednik Skupštine grada da ih podržimo u tome i da prosto ih ohrabrimo da nastave tim putem. Komunikacija i načine rada sa pripadnicima romske populacije koji u ovoj mesnoj zajednici funkcioniše od 2005. godine dali su dobre rezultate u različitim oblastima. U Subotici je danas počelo uništavanje larvi i komaraca biološkim i hemijskim putem. Akcija je počela jutros u Hajdukovu, Bačkim Vinogradima i na Paliću, odnosno u istočnim delovima grada, dok je još jedna ekipa novosadske ciklonizacije angažovana na zapadnom delu grada i u Bajmoku. Ovo je prva faza u suzbijanju komaraca, u toku je i raspodela bioloških tableta po mesnim zajednicama gde će građani moći da ih preuzmu. Znači, jedan deo mesnih zajednica od prilike trećine je dobio određene planirane količine. Nakon toga, znači, u zavisnosti u saradnji sa dobavljačem usluge deo ciklonizacijom, oni će već izneti svoje predloge kada da se vrši zemaljski tretman odraslih komaraca i gde. Nam predložit će lokacije i predložit će površine koje treba da budu tretirane. I naravno, kada se stvore uslovi za to u toku leta, zavisnosti od klimatskih prilika i razvoja komaraca i aviotretman odraslih komaraca. Aprilska cena gasa za kategoriju velikih potrošača snižena je za 17,5% u odnosu na martovsku cenu, saopšteno je iz javno-komunalnog preduzeća Subotica Gas. Kako se navodi, po odbitnim troškovima mrežarine i kapaciteta koji su različiti za svakog pojedinačnog potrošača, prosečna cena za april manja je za oko 7 dinara po kubiku i u proseku iznosi 46,64 dinara po kubiku. Na smanjenje cene uticali su smanjenje cena naftnih derivata na svetskom tržištu u posljednjih 9 meseci i kurs dolara. U ovom preduzeću očekuju da će ovi kriterijumi i u narednom periodu uticati na dalje smanjenje cene gasa za velike potrošače. Cena gasa za domaćinstva i male poslovne potrošače ostaje nepromenjena. Vernici Srpske pravoslavne crkve i crkva slave praznik Svetog Vasilija Ostroškog, čije se mošti kao velika svetinja čuvaju u manastiru Ostrogu u Crnoj Gori i mesto su hodočašća za vernike svih religija. Sveti Vasilije Ostroški rodio se u selu Mrkonjiću u Popovom polju 28. decembra 1610. godine od pobožnih roditelja Petra i Anastasije Jovanović. Na krštenju je dobio ime Stojan. Prvu knjigu učio je u manastiru Zavali, a u manastiru Tvrdošu se zamonašio dobivši ime Vasilije. Posle boravka u Svetoj Gori, u Pećkoj patrijaršiji je rukopoložen u čin episkopa. Kao episkop je najpre boravio u Tvrdošu, a kasnije prelazi u Ostrog. Neumoran u podvizima molitve, posta, fizičkog truda i mnogobrojnih briga za dobro svoje pastve, Sveti Vasilije se upokojio 29. aprila 1671. Odmah po proglašenju za sveca, narod je počeo da dolazi na njegov grob da se moli, kao što su i dolazili za vreme njegovog zemaljskog života. Na grobu su se dešavala mnogobrojna čuda koja ni do danas, pored njegovih celebnih moštiju u Ostrogu, ne prestaju.
U organizaciji Udruženja sportskih ribolovaca Šaran na jezeru Tresetište je otvoren 14. po redu međunarodni karp kup. U takmičenju koje će trajati 96 sati učestvovaće 12 ekipa iz Srbije, Austrije, Mađarske, Rumunije i Hrvatske. Svečano proglašenje najuspešnije ekipe i zatvaranje planirano je za subotu u 15 časova. Među takmičarima ekipe domaćina naći će se Ivan Radakov. Ivan će se sa još tri takmičara u ekipi CT Tresetište boriti za pehar. Obradovalo me lepo vreme koje nas je sve dočekalo. Imamo ekipe učesnice iz raznih zemalja. Nadam se da će biti jedno pre svega zanimljivo, fair i sportsko takmičenje. Ovdje ćemo se družiti 96 sati. Kao i svaki takmičar, nadam se naravno da ćemo pobediti. Umjesto 18 ekipa koliko ih je bilo prethodnih godina na 14. po redu međunarodnom karp kupu učestvovaće 12 ekipa kako bi bili zadovoljeni zahtjevi takmičara kada je u pitanju količina ulovljene ribe. Četvoročlane ekipe iz naše zemlje Mađarske, Austrije i Rumunije će se takmičiti za pehar narednih 96 sati. Nema odlaska kući, ovdje spavamo u šatorima, znači ima sudijski šator, ima šator za organizatore i znači boravimo tu non stop 96 sati i mi zajedno sa njima na svaki poziv i znači kad se ulovi veća riba, znači pričamo o ribi koja je preko 15 kg, odmah idemo da merimo zbog toga da ne bi zbog temperature vode i stajanja ribe uginula ta riba. Znači riba se poslije svakoga merenja vraća u vodu, a da ne pričamo o ribama koje su kapitalne, znači jedinstvene u Republici Srbiji, znači sve što je preko 20 plus kilograma. Ovdje žive i šarano 27 kg. Proglašenje najbolje ekipe zakazano je za subotu u 15 časova kada će svečano biti zatvoreno takmičenje. Organizator 14. međunarodnog karp kupa je Udruženje sportskih ribolovaca Šaran. Slede i ostale sportske informacije. U nastavku play-offa za rukometaše, subotički tim sutra u hali sportova dočekuje Metaloplastiku i Šapca. Meč se igra od 19 časova. Ekipa Spartak Vojputa trenutno je na drugom mjestu na tabeli. Igrači pozivaju subotičane da dođu u što većem broju kako bi im pomogli da lakše dođu do novih prvenstvenih bodova. Cena i za sutrašnju utakmicu je 100 dinara. Deca ne plaćaju ulaz. Vrlo teška utakmica protiv Metaloplastike, ako ne i teža od ove. Pozvali publiku da dođe što većem broju da nas podrži jer bit će mnogo teška utakmica i nadam se da ćemo protiv Metaloplastike dati svoj maksimum. Fudbaleri Spartaka sutra na gradskom stadionu u 17 časova igraju protiv sastava Donjeg Srema odlučujući meč za opstanak u društvu najboljih. Ulaz na sutrašnju fudbalsku utakmicu je slobodan. U Velikoj Većnici gradske kuće bila je održana promocija knjige Dražena Prčića o istorijatu fudbalskog kluba Bačka. Prčiću je ovo 14. treća sportska knjiga. U toku same promocije prisutni su pogledali i kratak film o Bačkoj. To je jedan kompleksan roman koji prati sudbinu mog pradede kao glavnog junaka i njegove dece koje su svako na svoj način dali svoj doprinos razvijenju kako fudbala, tako Bačke, a i veliki doprinos samom gradu Subotici, obzirom da je sin od Martina Horvatskog, Marko Horvatski, bio prvi gradonačelnik posleratne Subotice. Tako da dosta toga je istorijski povezano, dokumentarizirano u smislu toga da sam ja sve informacije koje su u knjizi su apsolutno proverene. Vjekoslav Ostrogonac, član gradskog veća zadužen za sport, omladinu i turizam, primio je juniorsku ekipu od bojkaškog kluba Spartak koja je na finalnom turniru prvenstva Srbije osvojila drugo mjesto. Vjekoslav je igračima Spartaka čestitao i na sezoni jer većina ovih igrača igra i za prvi tim od bojkaškog kluba Spartak. Da podsjetimo, odbojkaši Spartaka u okviru takmičenja prve lige osvojili su prvo mjesto što ih je motivisalo da se u završnici juniorskog prvenstva pokažu kako bi ostvarili dobar rezultat. U svakom slučaju moja je samo da vam čestitam. Meni je u razgovoru sa vašim predstavnicima, predsjednikom kluba i sa ljudima i direktorom sportskih kluba koji vode, impozantno bilo da u principu u ovoj seriji ste imali od 11 utakmica, ali tako, 10 pobjeda, malte ne isto koliko i prvak. Mislim da ste imali malo sreće, možda bi bili prvaci, ali dobro, prvaci Vojvodine i drugi u Srbiji, mislim da je to veliki uspeh.
Igrači i stručni štab još jednom su se zahvalili gradu na podršci kako tokom sezone, tako i na prijemu. Biti najbolja druga ekipa u Srbiji nije neuspeh. Velika je čast učestvovati na završnom turniru. Ujedno bih želio odmah da se zahvalim da deo tih rezultata koji je ostvaren predstavlja i zaista podrška grada koji je pružio u celom ciklusu koji je bio u okviru takmičenja, znači juniora, pa do finalnog turnira koji je održan za prvaka države juniorskoj konkurenciji. U petak 15. maja sportsko društvo Spartak obeležit će 70 godina postojanja. Očekuje se niz sportskih dešavanja pored gradske kuće, a bit će održana i svečana sednica na kojoj će biti uručene plakete sportistima i sportskim radnicima. Nadam se da će naši sugrađani doći to sve da podrže i da pogledaju, jer ipak velika stvar videti tako poznate sportiste kao što su Sreten Damjanović, Zoran Kalinić, svi nosioci olimpijskih, evropskih, svetskih šampionata, medalja sa svetskih šampionata, i nadam se da će i naši ministri iz Beograda doći da nam uveličuje onu manifestaciju. Biće ovo još jedna lepa sportska priča kada je u pitanju sport u našem gradu. 29 sportskih klubova u novoj sportskoj opremi predstavit će se Subotičanima, ali i mlađoj populaciji da počnu da se bave sportom. Mislimo da je 70 godina jedan period, čak i istorijski posmatrano, vredan respekta. Očekujemo da će se na neki način vraćen dah sportskom društvu u budućem vremenu razvijati na opštu blagodet sporta u Subotici, da će doprineti prepoznatljivosti grada, jer nije velika mudrost reći da su najbolji ambasadori zapravo sportisti. Meteorolozi za sutra najavljuju pretežno sunčano vreme. Duvaće slab severozapadni veter, minimalna temperatura 10 stepeni, a maksimalna dnevna 29 stepeni. Pogoršanje biometeorološke situacije može doprineti pojačanju tegoba kod hronično obolelih osoba. Kardiovaskularnim bolesnicima i astmatičarima se preporučuje da slede savete lekara i ograniče svoje fizičke napore. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu malaksalosti i promenljivog raspoloženja. Savetuje se dodatna opreznost svim učesnicima u saobraćaju. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Deveti međunarodni i regionalni sajam privrede održat će se od 4. do 6. juna u hali sportova. Glavna tematika sajma je energetska efikasnost. U lokalnoj poreskoj administraciji očekuju da će do isteka roka za plaćanje druge rate ovogodišnjeg poreza biti naplaćeno između 80 i 90% poreskih obaveza. Na adrese obveznika ranije poslato preko 64.000 poreskih rešenja. U saradnji sa Edukativnim centrom Roma i umetnicom Orhideo Medaković, u mesnoj zajednici Peščara održana je humanitarna akcija u cilju pružanja podrške deci doma za decu umetenu u razvoju kolevka. Počelo uništavanje larvi komaraca biološkim i hemijskim putem. Ovo je prva faza u suzbijanju komaraca, a u toku je i raspodela bioloških tableta po mesnim zajednicama. Bilo bi to sve u ovom izdanju Infobloka Eko televizije. Hvala na pažnji i prijatno veče uz naš program.